Molitvenom doručku prisustvovao je i crnogorski predsjednik Filip Vujanović, koji se nakon skupa susrao sa Miloradom Dodikom. Vujanović je u Banja Luci ponovio jučerašnje izjave o otvorenoj saradnji i zajedničkom putu euroatlantske integracije date u Sarajevu, a tema razgovora je osim toga bila i ekonomska saradnja Crne Gore i RS-a. Na pitanje kakvi su izgledi da RS i Crna Gora uspostave specijalne i paralelne veze, Dodik je rekao i da bi u skladu sa procjenama obje strane taj sporazum mogao da bude potpisan.